Besplatnom školom tenisa u okviru teniskog kluba Dr. Mladen Stojanović pod pokroviteljstvom grada Prijedora počela je manifestacija Prijedorsko ljeto 2024. Zainteresovanost za školu tenisa je velika, navodi iz ovog kluba, dodajući da će biti uložen maksimalan trud da najmlađi ostanu u ovom sportu. Volim ovaj sport jer tu blizu živim pa volim da igram tenis. Došla sam da se upišem pa da naučim. Teniski klub Dr. Mladen Stojanović bit će domaćin međunarodnog teniskog turnira u organizaciji Tenisa Evrope za djecu do 12 godina. Pozivaju građane da dođu i vide koliki je značaj treniranja u nižoj dobi. U skladu sa tim, kako prošlih, tako i ove godine organizuju besplatnu školu tenisa u okviru Prijedorskog ljeta. Mogu da kažem da je za nas ogromno zadovoljstvo što se upravo ovdje na teniskim terenima našeg teniskog kluba započinje tenisko, odnosno Prijedorsko ljeto, a za nas počinje tenisko ljeto 2024. godine. Pravo je zadovoljstvo vidjeti ovoliki broj mališana danas ovdje. Mi se zaista nadamo da će većina njih ostati sa rekvizitima koje obezbeđuje tenis klub na terenima tenis kluba u besplatnoj tenis školi tokom svih ovih narednih ljetnih sedmica, sve do kraja avgusta praktično. Bilo je teško izabrati ko će sve učestvovati na Prijedorskom ljetu 2024, jer je konkurencija bila velika, ističu iz gradske uprave. Navode da je organizacioni odbor zasjedao tri puta kako bi došli do finalne liste učesnika. Ono što bih istakao danas, da je od velikog značaja da Prijedorsko ljeto počinje baš iz tenis kluba Dr. Mladen Stojanović, koji, evo, moram da kažem, slavi veliki, nalazi se u godini velikih jubileja, proslavlja 90 godina teniskog kluba Dr. Mladen Stojanović, ali ove godine se slavi 110 godina igranja tenisa u gradu Prijedoru. U okviru višemjesečnog programa Prijedorskog ljeta 2024 planirano je oko 60 kulturnih, zabavnih i sportskih događaja. Manifestacija traje do 30. augusta.